Direktor javno-komunalnog preduzeća Komunalac Petar Domanović izjavio je da je predloženo povećanje cena iznošenja i deponovanja komunalnog otpada za domaćinstva u iznosu od 8, a privredu 6%. Svako poskupljenje je naravno neprijatno, pogotovo kada se radi o komunalnim uslugama, ali zaista mislim da ovo nije prevelik udar na budžet građana od oko 37 dinara na mesečnom nivou, odnosno 440 dinara na godišnjem, ali u igri velikih brojeva u kojoj se mi nalazimo prosto da imamo preko 25.000 korisnika. Zbog poskupljenja određenih energenata neophodno je i poskupljenje vode, smatra direktor vodovoda Zoran Pantović. Predloženo je povećanje u iznosu od 7,9% kako za domaćinstva, tako i za privredu. Došlo je do povećanja troškova i po pitanju vode sa rzava i po pitanju troškova električne energije, nafte, i imajući u vidu da je i nafta porasla, porasla i materijal. To je sa jedne strane, a sa druge strane nisu pratili prihodi od usluga i prihodi od prodaje vode i usluga kanalizacije te povećanje rashode, imajući u vidu da količina vode po pitanju građana stagnira, a da je za potrošači iz oblasti privrede za ovih 9 meseci manje fakturisano nekih 200.000 metara kubnih. Poslednje povećanje cena u javno-komunalnom preduzeću Vodovod bilo je 1. januara 2014. godine. Pošto 6 godina nismo povećavali cene, a u odnosu na sve parametre koje su oni LER-u dostavili, to su pre svega povećanje cene električne energije, povećanje cena rada za ovih 6 godina sa 114 na 152 dinara i svih ostalih parametara amortizacije i povećanje cena održava. Dakle, došli smo do zajedničkog stava da moramo da povećamo cenu usluga vode za 7,9% i za privredu i za domaćinstvo, što će negde iznositi oko 24 dinara po stanovniku, po jednom korisniku na mesečnom nivou, i cene komunalnih usluga u proseku za 8%, 9,35% za fizička, odnosno 6% za pravna lica kada se tiče javno-komunalnog preduzeća Komunala Čačak. O predloženom poskupljenju raspravljaće odbornici Skupštine grada na narednoj sednici.